Od početka godine, prema rečima komandanta vatrogasno-spasilačke jedinice Kruševac Vladice Stankovića, na teritoriji Rasinskog okruga lokalizovano je 257 požara na otvorenom, a samo u martu mesecu čak 134. Stanković je ovom prilikom podsjetio da je Zakonom o zaštiti od požara zabranjeno paljenje biljnih ostataka na otvorenom prostoru. Na teritoriji Rasinskog okruga juče smo samo imali 13 intervencija. Potpomognutih i visokim temperaturama i jakim onim vetrom koji je duvao. Opet apelujemo po ne znam koji put građanima da ne izlaze i da ne pale strnjišta, suvu travu, otpad biljnog ili bilo kog porekla, znači na otvorenom prostoru, jer vrlo lako može da dođe do požara koji može zahvati i velike šumske komplekse. Tokom letnjeg perioda, kada su prisutni izuzetno visoke temperature vazduha, povećana je opasnost od izbijanja požara na otvorenom. Prema ovim najavljenim prognozama trenutno izgleda ćemo imati dugo sušno leto. Spremni smo za ovu sezonu, izvršili smo popravku svih vozila za gašenje požara na otvorenom prostoru. I dalje se i dalje saradnji, znači sa gradskom jedinicom za vanredne situacije, sa komunalnom policijom, jer morat će narod da se sankcioniše. Na kraju kazna je i po zakonu o zaštiti od požara 10.000 dinara ko pali vatru na otvorenom prostoru. 44 vatrogasca radi na teritoriji Rasinskog okruga, evo trenutno su u smeni 8 vatrogasca koji pokrivaju znači Kruševac. I veoma mali broj izvršioca imamo u područnim jedinicama, to nam je u stvari najveći problem, ali nadam se da će situacija da bude bolja.